Na inicijativu Upravnog odbora apotekarske ustanove, Gradska skupština na posljednjoj sednici donela je odluku o ukidanju noćnog rada apotekarske ustanove, odnosno apoteke Carlos Kacel. Prema rečima direktorke ove ustanove Slađane Zlatković, odluka je doneta na osnovu detaljnih analiza jer se rad u ovoj apoteci tokom noći sveo na minimum. Ideja o ukidanju noćnog dežurstva postojala još početkom prošle godine, ali, kaže Zlatkovićeva, nije realizovana zbog epidemije virusa korona. Praksa je pokazala da i u jeku epidemije nije došlo do povećanja obima rada tokom noći. Godinama pratimo, analiziramo rad naš noćni. Od uvođenja izabranog lekara, zaista naš rad se sveo na minimum, odnosno potreba noćnog rada se sveo na minimum. Zato što su se ljudi koji se obrate hitnoj službi ili prijemnom odelenju opšte bolnice Pirot dobiju svu neophodnu terapiju za saniranje urgentnog stanja ukoliko postoji, do jutarnjih časova kada ga opet upućuju izabranom lekaru, on ga dalje observira ili već ili piše recepte ukoliko je potrebna neka terapija. Tako da u tom smislu smatram da bezbednost naših građana neće biti ugrožena ovakvim načinom rada. Kažem, dugogodišnja analiza je pokazala da su to, ne mogu da kažem, i taj aspirin koji dođe možda nekad noću, možda je njemu urgentan, ali zaista su to praćenjem neke stvari koje ja odgovorno tvrdim da svako od nas ima u svojoj kući. Ekonomski faktor postoji i bio je samo delić u donošenju ove odluke, kaže Zlatkovićeva. Treba imati u vidu i druge faktore. Kažem namjerno delić zato što nije veliki finansijski benefit. Mi ćemo imati naravno i troškove i rada do 12 noću. Međutim, smatramo da organizaciono ćemo imati benefit u smislu tog farmaceuta. Zaista možemo da iskoristimo na adekvatan način koji oni zaslužuju i njegova struka. Smatram da će on mnogo više moći da doprinese našim građanima u toku dana, da kažem, nego u toku noći za jednog, eventualno dvoje, ali to su zaista neke stvari koje ne zahtevaju neophodnost, čini mi se, i prisustvo angažovanje diplomiranog farmaceuta. Apotekarska ustanova Pirot ima 56 zaposlenih, od tog broja su 23 diplomirana farmaceuta. Svoje objekte ima i na teritoriji opštine Babušnica.